Ovo je put koji vodi u Trebinjsko selo Mionići, jedna od lokacija na kojoj bi se trebao navodno graditi taj hercegovački aerodrom. Hercegovački aerodrom bi se trebao graditi ovdje, selo Mionići, ili na platou Zubaca, ili na području opštine Gacko. Za sada se ne zna tačna lokacija, ali prema riječima Zorane Mihajlović, potpredsjednika vlade Srbije, 2022. godine na jednoj od ove tri lokacije avionski motori bi trebali da počnu buditi stanovništvo. Šta mislite, hoće li biti aerodroma u Mionićima? Pa evo, priča narod, pa šta znam. Nekad je davno, kažu, i rađena istraživanja na ovom području prije aerodroma Čilipi, da je trebao aerodrom da se ovdje gradi. Šta znate o tome? Ja ništa ne znam o tome. Nisam čula, nego evo ovo sad što pričaju. Prostor između sela Mionići i sela Duži na području Trebinjske opštine 50. godina prošlog vijeka se ispitivao upravo za izgradnju aerodroma. Ali ondašnja politika je odlučila da taj aerodrom bude na Čilipima. Na ovome mjestu ovdje kuda je put novi prošao, godinu dana je mjereno vrijeme, uveć po danu i po noći nije bilo minute, jedne da ni mogu bio onda sleti. Znači, 60. godine je to snimano i onda je radi nekih drugih razloga, političkih koji je aerodrom prešao na Čilipe, ovo je ostalo. Ostalo je uspomenu meteorološka stanica, nažalost, ona je danas tužna, nema je više. Ovaj prostor Zubačkog platoa, o kom se govorilo prije više od 10 godina da će se izgraditi Trebinjski aerodrom. Od tada do danas ništa, a uloženo je oko 1.600.000 konvertibilnih maraka u različite studije. Zanimljivo je da je 2011. godine ondašnji, a i današnji predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske rekao da se povećao broj putnika. Turisti kojih očigledno ima, a to da ih ima, govori i aerodrom Trebinje koji je gotovo udvostručio broj putnika u odnosu na 2011. godinu. Htjeli priznati ili ne, ovo je istina, jel nula plus nula daje nulu. Hercegovcima preostaje da čekaju odluku o tome gdje će se aerodrom graditi i naravno da počne izgradnja.